sam i u uvodu ovih kvalifikacija najavio Belgiju kao našeg najvećeg suparnika u ovoj grupi za tu prvu poziciju, kao jednu modernu, mladu momčad, potentnu, u kojoj se dobro sklopilo iskustvo i mladost. I imaju ono što moderna momčad mora imati, imaju brzinsku sposobnost sa dobrom tehnikom kao temeljem koji im osigurava rezultate koje su postigli do sada. Igor Štimac tek je na jutrošnjem treningu imao sve reprezentativce na raspolaganju. Stigao je možda igrač u najboljoj formi trenutačno, Ivan Rakitić. Kapetansku vrpcu zbog izostanka Darija Srne u petak će ponijeti Vedran Čorluka, koji je sam zatražio druženje s novinarima. Prilično neuobičajeno na prvi pogled, ali je uskoro razlog postao kristalno jasan. Jedna moja izjava se interpretirala se krivo, jer napisali su neki novinari da ozračje u reprezentaciji nije dobro, ali to se odnosilo na ozračje oko reprezentacije i tu sam rekao da je Belgija malo u prednosti jer imaju ozračje kako smo mi imali pred utakmicu sa Srbijom. Dejan Lovren je najvjerojatnija zamjena za Šimunića. Izbornik je potvrdio da za ovaj ogled postoji opcija s tri igrača u posljednjoj liniji. Mislim da smo svi dovoljno iskusni i dovoljno se bavimo nogometom da bi znali funkcionirati sa tri u liniji i sa četiri. Mislim da smo svi iza dosta polivalentni da se prilagodimo svakom sustavu. Iz belgijskog stožera stižu informacije o ozljedi kapetana Vincenta Kompanija, koji je definitivno otpao za gostovanje u Zagrebu. Na Maksimir ipak stiže Marouane Fellaini, koji je zbog toga odgodio operaciju ruku.